Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak iz analitičke geometrije u ravni. Imamo neku tačku M koja pripada pravoj 2x plus y minus 6 jednako nuli i ta tačka M je podjednako udaljena od tačaka A i B i potrebno je da nađemo koliki je proizvod x puta y, odnosno x te y te koordinate tačke M. Dakle, kako bi slika izgledala, na primjer, slika može da izgleda ovako, da nam je ovde tačka M, ovde tačka A, na primjer, i ovde tačka B. I mi sad imamo situaciju da ne znamo koje su koordinate tačke M, koordinata tačke B je 2, 6, koordinate tačke A su 3 i 5, i sad imamo situaciju da kolika je dužina od A do M, to je neka dužina X, tolika će biti i dužina od A do B. Potrebno je da nađemo te koordinate x i y. E sad, s obzirom da su od tačke M podjednako udaljeni tačka A i tačka B, to znači da M se zapravo nalazi na simetrali duži koju čine tačke A i B. Dakle, ona će se nalaziti na toj simetrali duži, simetrala duži, dakle, ima naravno osobinu da su sve tačke na toj simetrali podjednako udaljene i od A i od B. I šta možemo da uradimo? Možemo za početak da nađemo tačku N koja se nalazi na toj duži koja polovi tu duž. Znači, želimo da dobijemo tačku N koja se nalazi na polovini duži AB. Kako to dobijemo? Pa dobijemo tako što uzmemo i sabiramo x te koordinate i delimo sa 2, y te koordinate i delimo sa 2. Znači, ako ćemo dobijemo središte duži AB, to će biti x1 koordinata plus x2 kroz 2, to nam x koordinata, y koordinata, y1 plus y2 pa kroz 2. Znači, koordinata n će biti jednaka, to je 3 plus 2 kroz 2, a y1 plus y2 to je 5 plus 6 pa kroz 2. N će biti jednako 3 plus 2, to je 5 pa kroz 2, a druga koordinata 5 plus 6, to je 11 kroz 2. E sad potrebno je da nađemo tu pravu, možemo da je obeležimo, ne znam, sa recimo M, to je neka prava koja će da sadrži tačke M i N. I ne samo što će da ih sadrži, nego će njen koeficijent pravca biti normalan u odnosu na koeficijent pravca koji ima duž AB. Znači, imamo duž AB, ajmo da nađemo njen koeficijent pravca. Dakle, ako hoćemo nađemo koeficijent pravca K te duži, koristimo formulu da je to jednako y2 minus y1 kroz x2 minus x1. Drugim rečima, koeficijent pravca te duži AB će biti jednak y2, to je 6, minus y1, 5 kroz y, x2 to je 2, minus x1 to je 3. K će biti jednako 6 minus 5 je 1, kroz 2 minus 3 to je minus 1, K će biti jednako minus 1. E sad kad dobijemo da je K minus 1, da vidimo koji će biti taj koeficijent pravca prave M, taj neki koeficijent pravca, da ga označimo sa K1, će biti jednak po formuli minus 1 kroz K, odnosno on će biti jednak minus 1 kroz minus 1, odnosno to će biti jednako 1. To je, da kažem, uslov normalnosti ove naše prave M. E sad, mi znamo da ta prava M će imati svoj koeficijent pravca 1 i sadržat će tačku N koja ima koordinate 5 polovine i 11 polovine. Mi znamo da je u opštem obliku prava zadata po formuli y jednako k puta x plus n. Dakle, umesto y ćemo pisati ovu y, tu koordinatu, odnosno 11 polovina. Umesto koeficijenta k pišemo 1, umesto x pišemo 5 polovine i plus n. 1 puta 5 polovine, to je 5 polovine, i to 5 polovine prebacimo sa ove druge strane da bismo dobili koliko n. Dakle, 11 polovina minus 5 polovina jednako n, odnosno n će biti jednako 11 minus 5, to je 6, bit će 6 polovina, odnosno n će biti jednako 3. Dakle, mi dobijamo da ova naša prava m će biti takva da može se predstavi u obliku y jednako, k smo dobili da je jednako 1, znači nema potrebe da ga pišemo, pišemo samo x plus n, a n smo dobili da je 3. I sad to nam je ta prava m.
ajmo da vidimo ovde još jedan podatak nismo iskoristili, da prava m pripada ovoj pravoj. Znači, imamo pravu m, ona će pripadati nekoj ovoj pravoj 2x plus y minus 6 da je jednako nuli. Dakle, ta prava tačka m sa jedne strane pripada toj pravoj, a sa druge strane će pripadati pravoj m koja je simetrala duži AB. Dakle, potrebno je da rešimo taj sistem 2x plus y minus 6 jednako nuli i y jednako x plus 3 da bismo dobili koordinate tačke m. Mi možemo ovo y iz druge načine da ubacimo u prvu, dakle umjesto ovog y napišemo x plus 3, pa ćemo imati 2x plus, dakle umjesto ovog y napišemo x plus 3 i minus 6 da je jednako nuli. 2x plus x to je 3x, plus 3 minus 6 to je minus 3 da je jednako nuli. 3x će biti jednako 3, podelimo celu jednačinu sa 3, x će biti jednako 3 podeljeno sa 3, odnosno x je jednako 1. Dobili smo x koordinatu tačke m i to sad vratimo u ovu jednačinu. Imamo da x jednako, da y jednako x plus 3, a x smo dobili da je 1, znači to y će biti jednako 1 plus 3, odnosno y će biti jednako 4. Dakle, tačka m koja imala koordinate x i y će zapravo biti jednaka 1, 4. Te dve koordinate, x koordinata 1, y, 4, nam je u zadatku potrebno nađemo čemu je jednako x puta y, znači to će biti jednako 1 puta 4, a 1 puta 4 je 4, odnosno zaokružimo odgovor pod D. To je to za sada, pozdrav!